Dakle, ja sam još jednom saopštio specijalnom državnom tužiocu da se radi o politički montiranom procesu koji ima za cilj ne samo osudu lidera Demokratskog fronta, nego i pokušaj zabrane djelovanja najjačeg opozicionog saveza zbog naših jasno proklamovanih stavova za vrijeme oktobarskih izbora. Saopštio sam mu još jednom da smo kolega Andrija Mandić i ja podnijeli ustavnu žalbu na protivzakonito postupanje Luiđa Škrlje kao predsjednika administrativnog odbora i Ivana Bravića kao predsjednika Skupštine i također sam saopštio sa spremom da odgovaram na svako pitanje i tužilaštva i sudu ukoliko budu podigli optužni predlog protiv kolege Andrije Mandića i mene, naravno i na pitanje crnogorske javnosti. Kako ste se izjasnili na ono što stoje na teret? Dakle, ponovio sam da se radi o politički montiranom procesu, da nikog od ljudi koji se dovode u vezu sa državnim udarom ne poznajem, da nikad nisam imao bilo kakav kontakt sa bilo kojim od ovih ljudi koji su i pravosnažno presuđeni i koji su osumnjičeni, što je još jedan, tako da kažem, dokaz o ostrašćenosti specijalnog državnog tužilaštva i potrebi da u obračunu sa Demokratskim frontom, a u iščekivanju ratifikacije protokola u Senatu Sjedinjenih Američkih Država pokuša da ovaj proces dodatno politizuje. Sa velikim zadovoljstvom sam pozdravio tu odluku Rusije, čak sam i saopštio specijalnom državnom tužilaštvu da iako su nam blokirani računi, sam lično spreman da finansiram njegov put u Rusiju. Ja sam uvjeren da će on tamo dobiti mnogo više dokaza, ali o umješanosti Mila Đukanovića u stvaranje kriminalne organizacije, ne samo za 16. oktobar, nego za sve ove 27 godina što je napravio Crne Gore. Dakle, nisu mi ponuđeni nikakvi dokazi, govoreno je o uopštenim i paušalnim sumnjama. Ja sam još jednom saopštio da se radi o političkim montiranom procesu, da nikog od ovih ljudi ne poznajem, nisam imao nikakve ni vizuelne, ni telefonske kontakte sa njima, je ponavljajući još jednom da se radi o neviđenom progonu Demokratskog fronta, ali naravno mi smo spremni sve da izdržimo. Vidite da sam bio u pravu, dakle, znači, nije široko, nego je sad šišmakov, dakle šišmakov, a vjerojatno i do kraja procesa će ispasti Škatarić ili Šuškačić, onda će već biti ozbiljno problem jer su Škatarić i Šuškačić i Zete. Tako da ja sam saopštio ono što smo mi tada dobili na najvišim državnim organima, na sastancima i u Ruskoj Dumi i sa savjetnikom predsjednika Putina Glazbin, da oni ne znaju o kojim ljudima je riječ, da oni nemaju nikakve informacije da ti ljudi postoji, da bi voljeli oni da znaju o čemu je riječ, a sama činjenica da je, evo i Rusija, iskazala dobru volju i želju da učestvuje u raskrinkavanju ove priče oko takozvanog državnog udara. Najbolje govori o tome da gospodin Katić nek spakuje kofere, povede ovih 9 tužilaca za Moskvu. Naravno, ja mogu da platim kartu Katniću, ne mogu svima iz tužilaštva. Nek tamo utvrđuju istinu, jer smo i mi živo zainteresovani za istinu. Ja tvrdim samo ono što su saopštili zvanični organi Rusije. Dakle, imate saopštenje Marije Zaharove, imate saopštenje ambasade Rusije u Engleskoj, imate saopštenje Dimitrija Peskova, portparola predsjednika Ruske federacije. U konačnom, ja nisam advokat Ruske federacije. Ono što je meni ostalo čudno u čitavoj ovoj priči jeste da će, ako se utvrdi da postoje taj Šišmakov, Širokov, Šišmišov, Šuškačević i ovaj Popov, to biti prvi obaveštajci koji su se slikali na Facebooku, objavili svoje fotografije na portalima i svoje društvene aktivnosti i naravno to će biti prvi operativci koji su imali niz neuspješnih državnih udara pa su odlučili da kulminaciju tog neuspješnog državnog udara završe u Crnoj Gori. Dakle, demanti su stigli od strane Ruske federacije, oni su saopštili ono što smo kolega Mandić i ja dobili u novembru mjesecu kada smo bili u Moskvi kao informaciju, što smo mi tada zatražili pomoć od Ruske države da nam pomogne u rasvjetljavanju državnog udara.